U povodu nove hidžretske 1432. godine i 10. Muharrema, dana Ašure, kulturno-umjetničko udruženje Aksara i Kakanj organizuje manifestaciju Kajde iz Najstana. Subota, 11. decembar, gradska kinosala sa početkom u 19 sati. U programu učestvuju Hor Medrese Osman Efendija Ređović, Čajangrad, Visoko. Hor Aksaraj. Solista Zeid Šoto. Naj Ekrem Kahriman. Umjetnički performans Zeyneb Neutihli Vapaj Kerbele. Scenarista i voditelj Mirza Mušija. Bujrum, budite naši musafiri i odvojite za sebe trenutke u kojima ćete sigurno uživati. Subota, 11. decembar, gradska kinosala Kakanj u 19 sati. Kajde iz Najstana. Ulaz je besplatan.